Ostvarili smo dobar kontakt i saradnju sa turističkim operaterima i agencijama na sajmu turizma u Lukavcu, izjavio je za radioteleviziju Novi Pazar direktor regionalne turističke organizacije Sandžaka Haris Gegić. On je izrazio zadovoljstvo posjetom štanda ove organizacije tokom prvog dana održavanja ovog tradicionalnog sajma turizma i ekologije. Regionalna turistička organizacija Sandžaka se pojavljuje prvi put na 16. Lukavičkom sajmu turizma i ekologije. Prvog dana sajma imali smo izvanrednu posjetu na štandu, imali smo dobri kontakata sa tur operaterima i agencijama i pokušali smo na što bolji način da prikažemo Sandžak kao jedinstvenu turističku destinaciju.